Poštovani gledaoci, pratite emisiju 7+. Zastupnica SPD u Bundestagu Jasmina Hostert te Sven Alkalaj, ambasador i stalni predstavnik Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim narodima, naši su večerašnji gosti. Dobro večer vam želim i dobrodošli u emisiju 7+. Dobro večer i hvala. Dobro večer i vama i vašim gledaocima. Gospođo Hostert, kakva je situacija kada govorimo o njemačkoj administraciji? Da li Njemačka priprema strategiju koja bi mogla biti rješenje za situaciju u Bosni i Hercegovini? Da, mi pripremamo strategiju. Naravno, trenutno još ne mogu da pričamo o detaljima, ali Njemačkoj, to jeste nama parlamentarcima, je jako u interesu da stabilizujemo Bosnu i Hercegovinu. Ovo što se trenutno dešava nam se uopšte ne sviđa i naravno meni lično kao osobi koja je porijeklom iz Bosne i Hercegovine lično mi je jako bitno da se uključim u taj proces i da dam podršku Bosni i Hercegovini, to jest demokratskim snagama. Kad budemo imali detalja o strategiji, možemo rado pričati o tome, ali trenutno još, to je još jedan papir o kojem trenutno još ne mogu da pričam u detalju, ali tu smo i stvarno smo zabrinuti i pokušavamo da uradimo sve što stoji u našoj moći da podržimo Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Alkalaju, svakako da je važno i da Evropska unija prati sankcije koje su izrekle Sjedinjene Američke Države. Koliko bi zapravo zajedničko djelovanje tek onda dalo konkretne rezultate kada govorimo o pokušaju destrukcije Bosne i Hercegovine? To je neosporno, jer ako se sjetimo i nekih ranijih perioda i za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini i kasnije, su dejstvo Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije bilo neminovno i tad su postizani najbolji rezultati. Prema tome, ja se i nadam da osim Njemačke, koja će biti jedan, da kažem, lokomotiva ovog čitavog procesa saradnje i preko Atlantskog okeana, znači Sjedinjenih Američkih Država, Evropska unija i kroz NATO savez, doći do udruženog nastupa na u Bosni i Hercegovini, prije svega misli se na sankcije, a i na druge mjere koje će se namjeravaju preduzeti. Gospođo Hostert, kako je vaše mišljenje? Da li će, ukoliko evo Njemačka uvede sankcije Miloradu Dodiku, da li će to i ostale zemlje Evropske unije slijediti? Pa naravno, mislim, sankcije, ne pričamo prvi put o sankcijama, ja se sjećam kad je Heiko Maas bio ministar vanjskih poslova, već je pričao o tome, naša ta trenutna ministrica isto je dala istu takvu izjavu i dio strategije će biti naravno sankcije i ako Njemačka uvede sankcije, to će biti signal i drugim državama da isto to urade. Tako da mislim da će se i ostale države pokrenuti, ali moram reći da sankcije jesu sigurno jedna vrsta rješenja i sigurno će doći do rezultata prema pojedincima, ali to nije dugoročan neki cilj. Moramo podržavati bosansko-hercegovačko pravosuđe, moramo znači u toj strategiji u kojoj se mi sada pobrinjavamo neke nove metode moraju tu da se dovedu, a ne samo sankcije. Sankcije mogu riješiti možda problem sad trenutno ili biti neki znak, ali ja ne želim da dugoročno vodimo politiku samo sa sankcijama. Ja želim da Bosna i Hercegovina funkcioniše i da se okrene prema Evropskoj uniji i da imamo neku dobru situaciju u našoj domovini, a ne da non stop komuniciramo sa sankcijama. Svakako, ali za sada je potrebno zaustaviti one koji nastoje da narušavaju ustavni poredak. Gospođo Hostert, na početku ste kazali da ne možete govoriti o detaljima strategije na kojoj se radi u Njemačkoj, ali evo, kakve bi sankcije iz Njemačke najbolje bile u zaustavljanju Milorada Dodika u njegovim namjerama? Da li bi to možda najbolje bilo kada govorimo o financijama? Pa vjerovatno, mislim, ne želim sada da još ja da ulazim u detalje, jer nismo još tačno o detaljima pričali. To prvo želim da se dogovorim sa mojom parlamentarnom grupom iz Socijaldemokratske partije, ali naravno i sa liberalima i sa zelenima sa kojima smo mi skupa u koaliciji i tu još stoje, još nismo izvršili te dogovore.
Gospodine Alkala, imali smo zanimljivu izjavu ambasadora Ruske federacije u BiH Igora Kalabuhova koji je kazao da ima pravo reagovati na ulazak Bosne i Hercegovine u NATO. Je li to miješanje onda u unutrašnja pitanja, unutrašnju politiku Bosne i Hercegovine i gdje to zapravo Rusija polaže pravo da tako reaguje? Definitivno Rusija nema pravo niti da postavlja pitanje ulaska Bosne i Hercegovine u NATO. To određuju građani Bosne i Hercegovine svojim odlukama i svojim planovima i usmjerenjima, kao što se radi i putu ka Evropsku uniju, tako i put ka NATO. Rusija, niti smo mi u nekoj, da kažem, interesnoj zoni, bliskoj i opasnoj po Rusku federaciju, kao što se sad čuje i u medijima, da je približavanje NATO-a u Ukrajini opasno za Rusku federaciju. To se u Bosni ne dešava, nego je potrebno da se ne petljaju naše unutrašnje poslove i mislim da, ponovit ću, da direktan upliv da li Bosna treba da bude Hercegovina članica NATO-a, mislim da se niko nema pravo na to, u to petljati. Ali svakako da vidimo da i iz regije uplitaju se u takvo pitanje i znamo da se iz BH entiteta RS oštro protive tome. Generalno, kada smo već spomenuli Rusiju, šta je interes Rusije na ovom području? Rusija, moja su razmišljanja i u tom smislu i idu i određene aktivnosti, da Rusija želi da zadrži uticaj na Balkanu, pa i Bosni i Hercegovini, putem svojih igrača Dodika i Vučića i na taj način želi da svoju aktivnost proširi. Vidjeli smo, dešava se i u Crnoj Gori. Taj uticaj, prema tome, to je nekakav današnji uticaj nekakve podjele iz Jalte koja još figurira, da je nekakva granica na Drini. Međutim, Rusija koristi svoje igrače kojima želi da unose nestabilnost, jer to može biti, da kažem, i element za potkusurivanje u razgovorima sa velikim silama, odnosno Sjedinjenim Američkim Državama na drugim područjima. Gospođo Hoster, svakako da Bosna i Hercegovina uvijek računa na pomoć i podršku Evropske unije. Kako biste vi ocijenili možda tu neku podijeljenost koja vlada u Evropskoj uniji i jačanje desničarskih partija? Pa naravno da je to problem. Mi se borimo protiv desničara, protiv nacionalizma i borimo se za jake demokratske zemlje. U Njemačkoj je to manji problem. Kod nas su desničari postoje, ali nisu toliko jaki. I naravno u Evropskoj uniji to jeste problem, ali ja računam na nas demokrate da ćemo uvijek da dižemo glas protiv nacionalista, jer to ne vodi nigdje pozitivno. Mi svi znamo da politika nacionalizma gdje dovodi, mi znamo šta se desilo 90. godina kod nas i protiv toga se trebamo i dalje boriti tu i mi demokrati, svi koji smo u Evropskoj uniji, tu i radimo. Da. Govorili smo i o NATO-u. Evo, spomenimo i to da je oglasila se i baronesa Arminka Helić, koja je ekspertica za vanjsko-politička pitanja porijeklom iz BiH, koja je kazala da je nužno slanje NATO snaga kako bi se odvratili secesionisti, sankcije za one koji žele rušiti BiH. Gospođo Hostart, jeste li vi saglasni da su ovo sve neophodni koraci kako bi se stabilizovala situacija u Bosni i Hercegovini? Pa dobro, NATO i pojačano prisustvo evropskih snaga bi sigurno dalo veću sigurnost građanima. To je fakt. I također bi odvratilo pojedine grupe od nasilnih akcija prema državi. Znači, ipak bi to bio neki znak. Šta kažete vi, gospodine Alkalaju, da li NATO treba poslati trupe u BiH? NATO još po obavezi iz Dejtonskog sporazuma ima obavezu zajedno sa EUFOR-om da održava red i mir u Bosni i Hercegovini i mislim da bi to bila jedna dobra akcija koja bi umanjila i zahtjeve secesionističke pokrete
prije svega iz RS-a, ako bi se postavile određene NATO snage na granici Gore Brčko i na granici prema Srbiji. Na taj način mi bi povećali stabilnost Bosne i Hercegovine. Da, upravo se Brčko u posljednje vrijeme vrlo često i spominjalo. Šta kažete vi, gospođo Hostart, na to? Pa dobro, Brčko jeste... Tačka. Da, mislim, Brčko ne pripada ni Federaciji, ni Republici Srpskoj, to je naravno problematično, ali ja mogu da podvučem da NATO i Evropa imamo, mislim, taj, to stoji u Dejtonskom sporazumu, tako i nema ništa protiv toga da bi se NATO ili prisustvo evropskih snaga trebaju da budu aktivne, da. Gospodine Alkalaju, djelovanje nacionalista u Bosni i Hercegovini, odnosno djelovanjem nacionalista u Bosni i Hercegovini, mir je ugrožen. Ranije ste poručili u Ujedinjenim narodima. Da li je ta vaša poruka došla do članica i kako UN vidi trenutno situaciju u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da je došla, pogotovo nakon mog izlaganja na sjednici Vijeća sigurnosti kada se raspravljalo o temi Bosna i Hercegovina. Doduše, to je bilo prije ovih secesionističkih pokreta i pokreta za odcjepljenje koje je pokrenuo gospodin Dodik, ali je i tada već bila mir i sigurnost u Bosni i Hercegovini ugroženi. O tome su sve članice Vijeća sigurnosti detaljno upoznate, a i da kažem neke druge zemlje koje su u našoj okolini i prijateljske zemlje Bosni i Hercegovine. Prema tome, na taj način mi u diplomaciji ovdje u Njujorku, gdje imamo pristup 193 zemlje s kojima komuniciramo na svaki način, prezentiramo situaciju u Bosni i Hercegovini i opasnost po mir na Zapadnom Balkanu, što bi bilo vrlo pogubno da dođe do bilo kakvog sukoba. Jer bojimo se da ako dođe do nekih sukoba koji mogu biti prije svega isprovocirani, mislim da bi to imalo daleko sežne posljedice. Prema tome, Ujedinjene nacije kao međunarodna institucija koja ima za cilj prije svega Vijeće sigurnosti da se brine o miru i sigurnosti je dovoljno upoznata o tome. Gospođo Hostart, vratimo se evo ponovo na sankcije. Gabriel Escobar, zamjenik pomoćnika državnog sekretara, kazao je sankcije nisu primarno sredstvo američkog angažmana u regiji Zapadnog Balkana, ali imaju efekta i svakako da će ih biti još. Prema vašem mišljenju, koje su to sankcije neophodne i dovoljne da se zaustavi Dodik u opasnim namjerama? Vidjeli smo da do sada sankcije koje je izrekao SAD, kako kaže Milorad Dodik, njega posebno i ne zabrinjavaju. Pa dobro, ako se uključi više država što se tiče sankcija, onda će ga sigurno je zabrinjavati. Moramo vršiti više pritiska i onda će i Dodik isto ostale države i te sankcije zauzeti kao ozbiljno. Mislim, već se vidi, na primjer, i da je Vučić zabrinut ne samo za Dodika, već i za sebe. I nije baš to sad ovo sve neutralna zona, da niko ne posmatra šta se dole dešava. Mi to svi posmatramo i nećemo biti neutralni i to jednostavno pustiti da se dešava, da se Bosna i Hercegovina destabilizuje. Već ćemo bit ćemo aktivni i vidjet ćemo i rado ćemo se čuti opet kad naša strategija, kad bude mogla pričati o našoj strategiji, onda mogu malo više u detalje vam da kažem šta je tačno strategijski plan. Da, vidjeli smo, gospođo Hostart, i da je Aleksandar Vučić, kojeg ste svakako ispomenuli, pozvao Milorada Dodika, ali i sve političke predstavnike iz BH entiteta RS da se vrate u državne institucije. Slažete li se da je onda možda upravo to jedan od efekata izrečenih sankcija? Pa da, sigurno jeste. I mislim, Srbija sad isto ima taj problem da se oni smatraju kao problem, a ne kao rješenje. Znači,
trenutno imamo, kad gledamo iz Njemačke ili iz Evropske unije na regiju Balkana, da trenutno vidimo sve nekako problematične regije i to sigurno ne smije da bude cilj i ja ne znam koji cilj je to lokalni političara ako drugi političar iz Evropske unije misli da je ta regija kritična, a da se ne dešava neki pozitivni neki koraci i to mi već posmatramo neki 25 godina, jednostavno se ne dešavaju pozitivni ti neki koraci i onda se čudimo zašto Bosna i Hercegovina dan danas nije dio Evropske unije. I nije zato što uvijek dolaze ti negativni znakovi i ta destabilizacija i uvijek te negativne priče i to ne vodi nigdje. Zato je moj apel za građane Bosne i Hercegovine, isto i za lokalne političare, da se angažuju u svojoj zemlji i možda da sada vidimo kad budu izbori u oktobru, da možda biraju neke druge političke snage kojim je plan prosperitet Bosne i Hercegovine, Evropska unija, a ne destabilizacija Bosne i Hercegovine. Gospodine Alkalaj, kako biste vi ocijenili ove poruke koje su stigle nakon sastanka Aleksandra Vučića i Milorada Dodika u Beogradu, poziv na vraćanje u državne institucije? Pa jako to može biti neki pozitivan znak, samo treba vidjeti šta iza toga stoji. Vjerovatno da su sankcije kao prva mjera koja je upućena već čine svoje, iako kažemo da nisu dovoljne i da treba dalje insistirati. Međutim, ova poruka je, treba vidjeti šta iza nje tačno stoji, jer Važno je da se djelima, a ne riječima, ove stvari razmatraju i da vidimo šta znači taj povratak u institucije, državne institucije, odnosno da li je on konstruktivan povratak, jer može se sjetiti na sastancima pa biti protiv bilo čega. Da li to znači taj povratak da institucije ponovo profunkcioniranju, a spriječi se razgovor o nekim paralelnim institucijama, parainstitucijama ili daljnim mogućnostima blokiranja države. Da li smatrate, gospodine Alkalaj, da možda Srbija sada strahuje zbog ovih sankcija za sebe? Pa, definitivno, pazite. Oni su na putu ka Evropskoj uniji. I svaka negativnost će se odraziti na usporavanje tog puta, pogotovo kad se razmatraju određeni dijelovi akija Evropske unije pristupa tome i da će to u mnogome usporiti. A Vučić želi da on bude taj promotor puta Srbije ka Evropskoj uniji i Dodik mu dođe kao neki kamen oko vrata koji on nerado nosi, odnosno kojega se rado riješio. Prema tome, ja mislim da je on tu to radi i svoje lične koristi, a možda i Bosna i Hercegovina malo u tom profitira. Gospođo Hostat, evo spomenuli smo Srbiju, osvrnimo se evo i na Hrvatsku i na to kako susjedne zemlje reaguju na krizu koja je sada prisutna u Bosni i Hercegovini. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju kako sada susjedne zemlje poput Srbije, dakle Hrvatske, reaguju na sva turbulentna dešavanja u Bosni i Hercegovini? Pa, ja mislim da uvijek kad je nestabilnost tu u susjedstvu, da je i druge regije odmah strah da taj negativan efekat ima neki efekat i na njih. Dobro, Hrvatska je u Evropskoj uniji, ali recimo za druge zemlje koje nisu još u Evropskoj uniji, spominjali smo Srbiju, ali gledajmo i druge države koje imamo tu, Montenegro. Naravno, to i za njih. Automatski, ako je Bosna ako imam osjećaj da je u Bosni destabilizacija, automatski gledamo čitavu regiju kao problematičnu i destabiliziranu i to će nas kočiti. To koči i kompletnu regiju prema Evropskoj uniji i to što pokušavamo, znači nekako da dođemo da uđemo u tu Evropsku uniju, trenutno su šanse jako, jako male i moramo preokrenuti
politiku, da opet povećamo šanse i taj put prema Evropskoj uniji, jer ja vjerujem da je to jedna velika šansa za Bosnu i Hercegovinu i čitavu regiju Balkana, to jeste ti zemalja koje još nisu u Evropskoj uniji. Gospodine Alkalaju, svakako da se očekivalo da će pravosuđe, da će tužilaštvo državno reagovati u trenutku kada se napada ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Kako ocjenjujete vi tu, da tako kažem, tromu reakciju? Pa to je vrlo razočaravajuće. Ja sam već očekivao da će biti nekakav pokret u tom smislu. Evo daću jednu samo paralelu koja je, evo, svi se sjećamo ovdje situacije koja je bila 6. januara prošle godine kada je došlo do napada na demokratiju u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno na Kapitol, da se ne dozvoli funkcionisanje demokratije. Američka ministarstvo pravde je djelovalo i djeluje i sad za sve ove učesnike. Međutim, nažalost, naše pravosuđe još do sad nije pokrenulo ni jednu krivičnu krivični postupak protiv osoba koji su izričito išle ka kršenju zakona, kršenju ustava i se prema postupcima za odvajanje, blokadu i države, sve ono što je protivno ustavu i protivno ustavnim načelima. I iz toga ja očekujem da će konačno, da će se pravosuđe trgnuti iz letargije i da će učiniti jedan konkretni korak koji je bio novi zamah, i to je ono što i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države očekuju od nas. Gospođo Hoster, šta biste vi kazali na reakciju tužilaštva i da li nam možete napraviti neko poređenje šta bi se dogodilo u Njemačkoj da se dogodio napad na ustavni poredak? To se ovdje ubište, mislim, ne mogu da zamislim da bi se u Njemačkoj tako nešto moglo desiti bez odma nekog aktivnog odgovora, jer državljani se moraju moći osloniti na državu, i ako neki zakoni postoje, onda ti zakoni moraju da budu izvedeni. A u Bosni i Hercegovini imam osjećaj da svako može da isprovocira, da se ponaša kako želi, i onda nema neka konsekvenca iza toga. U Njemačkoj bi se odmah reagovalo i da, jednostavno postoje te granice koje se ne smiju prevazići, a u Bosni i Hercegovini nažalost ne. Gospodine Alkalaju, svakako očekivalo se i da će ranije reagovati visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt. Smatrate li da je do sada trebao posegnuti za bonskim ovlastima? Pa, to se i očekuje, jer je situacija tako eskalirala u jednom kriznom stanju da je stvarno država i mir i san svih građana poremećen i izazvala se zebnja da bi se mogli javiti sukob. Prema tome, bila je nužna reakcija visokog predstavnika i to se očekivalo od njega. Da li je to trebalo da budu bonske ovlasti ili dio neke njegove aktivnosti, ali sigurno da je morao pokazati malo jači odnos i jače aktivnost prema onima koji se rade protiv ustava i protiv zakona, i da insistira na redu i miru i vraćanje u ustavne tokove Bosne i Hercegovine. Šta kažete vi, gospođo Hostert? Ja to mogu samo da podvučem. Ipak visoki predstavnik ima ta sredstva, ima jako velika sredstva. Naravno, svako bi želio da se svi mogu da dogovore i da funkcioniše zemlja, ali ako nije tako, onda zaista se moraju i koristiti ta sredstva koje on ima, i ja tu isto očekujem malo veći glas od njega da čujem. Vidjeli smo da su evo i danas ponovo bili protesti ispred zgrade OHR-a. Građani u Bosni i Hercegovini tražili su da razgovaraju sa visokim predstavnikom. To danas nije bilo omogućeno. Šta kažete na to da građani traže neku veću akciju, odnosno, kako oni kažu, da samo radi svoj posao? Gospođo Hostert. Pa ja razumijem građan. Mislim, građani su zabrinuti.
u ovoj trenutnoj situaciji. Ljudi se boje, ljudi napuštaju Bosnu i Hercegovinu i razumije, mislim, gdje drugo da idu. OHR, to oni reprezentiraju, recimo Ameriku, reprezentiraju isto tako, znači, te demokratske snage. To im je prva adresa gdje idu i gdje traže. I ja mislim da je to i dobar znak. Ja mislim da se može sve samo izmijeniti ako građani sami postanu aktivni i isto se bore protiv te situacije koju trenutno vidimo u Bosni i Hercegovini. I kao što sam rekla, ja isto očekujem od gospodina Schmidta da digne glas, da bude malo jasniji, da smo sada u toj situaciji gdje je to potrebno i da se ne može samo sada pustiti posmatrati šta se u Bosni i Hercegovini dešava. Naravno, je to uvijek, to nije lagan posao, jel tako, tu se umiješati u lokalnu politiku, ali to je njegov zadatak i treba tu da digne svoj glas i da ga malo više čujemo. Gospodine Alkaloj, vratimo se na 9. januar i obilježavanje neustavnog praznika. Da li nekažnjavanje proslavljanja tog neustavnog praznika zapravo daje samo jači podstrek svim onima koji nastoje rušiti Bosnu i Hercegovinu? No, pa sigurno. Ako vi nešto radite, a ne budete uhvaćeni ili kažnjeni za ono što radite, da to nije dozvoljeno, normalno da ćete vi to sad još više iskoristiti i pojačati aktivnosti. Mislim da je Dodikova taktika uvijek bila, ja ga se sjećam iz ranijeg perioda, da uvijek zateže konopac dokle može i kad osjeti da bi konopac mogao pući malo popusti. I zato on iz tog duela uvijek pokušava da izvuče neku korist za sebe, odnosno za svoju vlast. Prema tome, on je taj konopac zategao i tad je trebalo baš na proslavu tog neustavnog 9. januara da se odreaguje na jedan najjači način i mislim da još nije kasno i neka to pravosuđe naše i čuje i da pokrene određene postupke. Da, u jeku ove krize koja narušava sigurnost, uskoro se očekuju novi pregovori kada je riječ o izmjenama izbornog zakona. U Sarajevo bi trebali stići Matthew Palmer i Angelina Eichhorst. Šta kažete, gospođo Hostert, da li je sada vrijeme da se mijenja izborni zakon kada na snazi imamo državni udar? Pa ja nisam za promjenu izbornog zakona dok imamo opstrukciju države i napad na nju. Ja mislim da to trenutno ne bi bilo pametno. Ja smatram da se treba dati šansa građanima da u oktobru izaberu neke nove političke snage i tek onda se može raditi na izbornom zakonu, a ne obrnuto. Kako je vaše mišljenje, gospodine Alkaloj, kako ocjenjujete posjet u ovom trenutku? U potpunosti se slažem sa Jasminom oko pristupa. Ne možemo mi praviti novi izborni zakon, a da zatvorimo oči kad vidimo da se država razvaljuje, paralelne institucije, da se ide ka secesiji i odvajanju, a da idemo izmjenu izbornog zakona i to manje više u samo jednom dijelu Bosne i Hercegovine federaciji. Prema tome, to je zatvaranje očiju i zabijanje glave u pjesak da se nešto uradi. Mislim da je to pogrešna strategija. Ja jesam da i drago mi je da se Sjedinjene Američke Države i Evropska unija uključili, ali mislim da ima mnogo prioritetnijih poslova prije nego što idemo na izmjenu izbornog zakona. Jer ako smo mogli do sad čekati 10 godina da se slučaj Sejdić Finci i pokrene sa linije i da se uvrsti u naš zakonodavni sistem, odnosno Ustav, mislim da mi možemo, kao što je Jasmina rekla, da se održimo i ove izbore, pa ćemo sigurno imati vremena i manje jednih tenzija i žurbe pred same izbore da učinimo korijente promjene. Svakako. Gospođo Hostert, znamo da su se 10. januara održali brojni protesti širom Evropske unije, ali u drugim dijelovima svijeta. Koliko dijaspora može učiniti za Bosnu i Hercegovinu i koliko je važan glas dijaspore u ovim trenucima? Ja mislim da dijaspora može jako puno da učini i ja sam u kontaktu sa puno ljudi iz Bosne i Hercegovine.
bez obzira da su Bošnjaci, Srbi, Hrvati, svi koji se ulažu za stabilnost Bosne i Hercegovine i bit će i dalje ti mirni protesta. Ja ću naravno gdje god mogu sudjelovati na tim i podržat taj proces. Ja mislim da bi bilo jako pametno, to je nešto što ja kritikujem već dugo, da ta konekcija između domovine i dijaspore nije toliko jaka. Mogla bi biti dosta jača i tu trebamo da ojačamo to neko partnerstvo. Ja mislim da možemo samo pozitivno, da možemo profitirati od dijaspore. Tako da, ja znam, bit će sad sljedeći vikend, će isto biti skupova i ja ću djelovat na nekim od njih gdje budem mogla da odem i jako je bitno da se dijaspora ovdje aktivira. Gospodine Alkalaju, svi su nekako složni da je ovo najveća postdejtonska kriza. Šta je nekako rješenje u ovom trenutku? Svi tragaju za kim? Najvažnije je da se vrati proces i izmjene Ustava i u institucije, državne institucije, i na tom nivou se rješavaju stvari. Prije svega otkočenje čitavog procesa i prestanak sabotiranja i blokada koje se vrše na državnom nivou, i zatim razmatranje svih zakonskih akata i ustavnih rješenja u institucijama države, a to je pravo mjesto. I mislim da to određuje koliko je država jaka i koliko je pravosuđe jako, odnosno čitav demokratski sistem je jak. Prema tome, mi moramo se vratiti u državne institucije i tamo rješavati sve ove probleme. I kad kažu dogovorite se, naravno da ćemo se dogovoriti, možemo naći dogovor ako za to postoji volja, ali to mora biti u institucijama, nekim privatnim relacijama između lidera određenih strana. Gospođo Hostert, evo kada govori se o novim mogućim sukobima, kada je na snazi ovakva politička kriza, građani Bosne i Hercegovine ponovo masovno napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Nekako ne nudi se ta neka strategija za mlade koja bi ih naročito zadržala ovdje. Da, mislim, to iseljavanje je ogroman problem. Ja mislim da je zato i baš bitno da bez obzira ko živi u domovini ili izvan, u oktobru izaberu neke nove političke opcije koje će voditi neku novu politiku. Jer to što gledamo zadnjih 25 godina, to nije dovoljno i moramo jednostavno, mislim, to mora bude interes, meni to jednostavno nije jasno kako to nije u interesu političarima u Bosni i Hercegovini. U Njemačkoj ja bi se jako zabrnula kad bi toliko ljudi napuštalo ovu državu. Ja znam da bi se odmah svi bi sjeli skupa i razmišljali ok, kako možemo promijeniti taj proces. I možda trebaju da dođu neki novi ljudi na funkcije, da se uključe u politiku i da jednostavno da vode jednu novu pozitivnu politiku koja bi mladima isto dala glas i inspiriralo ih da ostane, da se bore za bolju budućnost u Bosni i Hercegovini. Gospodine Alkalaju, molim vas za kratak komentar. Jesu li političari u BiH zabrinuti zbog masovnog iseljavanja? Pa djelomično jesu, mogu vam reći. Mislim da se to pominje. Međutim, više je pitanje aktivnosti kako to da spriječimo. Pokušavaju se otvoriti radna mjesta. Međutim, u jednoj nestabilnoj političkoj situaciji prvo priliv stranih investicija je smanjen i normalno da strani investitor prvo gledaju političku situaciju i stabilnost u toj zemlji prije što će ulagati sredstva, i mislim da otvaranje novih radnih mjesta je jedini put i za zapošljavanje mladih. Nažalost, veliki broj zaposlenih je u državnim institucijama vlasti, što je veliko opterećenje na budžet države Bosne i Hercegovine. Ja ne znam koliko će budžet Bosne i Hercegovine i njenih entiteta moći da izdrži ovakav pristup, i sigurno će se odraziti na brojne razvojne projekte, na izgradnju, a jer paralelno s tim nemamo
priliva stranog novca. Evo vidimo i sad Evropska unija je blokira određena sredstva baš zbog te situacije koje u Bosni i Hercegovini. Mi bi se svi trebali dobro zamisliti kuda to vodi. I svakako, ono što nam je najpotrebnije svakako jeste stabilizacija na političkoj sceni. Cijenjeni gosti, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Hvala vama. Poštovani gledaoci, hvala i vama za pažnju. Ostanite i dalje uz program HR televizije. Doviđenja.